U Valjevskoj bolnici je sa simptomima novog gripa hospitalizovano osmoro pacijenata i njihovo stanje je stabilno. Krajem ovog meseca se očekuje novi talas epidemije, tako da lekari ponavljaju da je neophodno pridržavati se preventivnih mera uz vakcinaciju protiv novog gripa, posebno zaposlenih u javnim službama i svih koji su svakodnevno u kontaktu sa velikim brojem ljudi. Svi građani koji žele da prime vakcinu protiv novog gripa treba da se jave na vakcinalni pult u Valjevskom domu zdravlja ili svom izabranom lekaru. Vakcinacija je moguća i tokom praznika i u danima vikenda. Savete građani mogu dobiti i pozivom na broj telefona call centra doma zdravlja 295 395 od 9 do 17 časova. A informacije o novom gripu mogu se pronaći na posebnoj stranici na sajtu Zdravstvenog centra Valjevo www.zcvaljevo.rs.